Selekcija Petlića prvi deo sezone završila na 9. mestu u konkurenciji 16 klubova. Trener Nenad Jakšić mišljenja je da je to solidan rezultat, jer u ligi ima dosta kvalitetnih ekipa. Raspored im ove jeseni baš nije išao na ruku, jer su odmah na početku igrali sa timovima koji pretenduju na vrh tabele, Realom iz Niša i Slogom iz Leskovca, od kojih su poraženi. Međutim, uspjeli su da nadoknade bodove i u jednom momentu budu čak i četvrti. Jakšić smatra da je ova generacija Petlića vrlo talentovana i da će mnogi od njih postati ozbiljni fudbaleri. Sam početak je bio težak, međutim kasnije kada je sve to leglo na svoje mesto, onda je znanje i upornost došlo do izražaja, tako da sam ja veoma zadovoljan sa svojom generacijom. Inače vodim Petliće Dinama već par zadnjih godina i nadam se da ćemo u drugom delu koji počinje sredinom marta sljedeće godine, nadam se da ćemo još bolje, bitan je start, mislim da ćemo bolje startovati i da ćemo završiti celu sezonu na još bolje mesto nego trenutno. Hoću samo da kažem da je generacija veoma talentovana, govorimo o godištu 2002. i mlađi. Veoma su talentovani i mislim da će većina od njih da postigne dosta u fudbalu. Kada je u pitanju pionirska selekcija Dinama, oni su se plasirali na 11. mesto. Trener Dragan Stojanović bio je na muci jer je većina igrača imala problema sa povredama, ali su uspjeli da postignu željenu formu. Očekivanja su da će u prolećnom delu šampionata biti mnogo uspešniji. Imao sam probleme da sastavim tim. 30-40 fudbalera su prošli kroz ovu polusezonu. Nisam nikada jednu utakmicu sastavio tim da igra 11 orica. Smatram u proleće da im ta kriza prošla, da ćemo da budemo stabilniji, jer to se pokazalo na zadnje 3-4 utakmice. Cilj je da se deca što više bave sportom. Ja to apelujem, ja sam i roditeljima rekao, ne mogu svi da igraju, nek se bave sportom do 18 godine dok završe srednju školu. A ko bude isticao se više, on će da igra, normalno. I Jakšić i Stojanović ističu da je u ovom uzrastu kod dece najvažnije da redovno treniraju i bave se fizičkom aktivnošću, a da će se kroz kontinuirani rad pokazati ko može da napreduje, a ko ne. Kao i ostale selekcije, i Petlići pioniri neće praviti pauzu. Sa trenizima su nastavili u Balon sali, a takmiče se i u Mini Maxi ligi.